drugom susretu studenata prekogranične Rumunije raspravljalo se o tome koliko su efikasne stipendije odobrene od strane rumunske države u očuvanju identiteta Rumuna južno od Dunava. Drugi susret studenata prekogranične Rumunije održan je 20. oktobra ove godine u Ministarstvu spoljnih poslova Sala Grigorije Gafenku sa temom obrazovanja i identitet kroz kolokvijum Rumunije iz istorijskih zajednica južno od Dunava. Uspešni stipendisti rumunske države organizovan od strane odeljenja za prekogranične Rumunije u saradnji sa Društvom makedonsko-rumunske kulture. Uz Anđela Tilvara, ministra delegata za odnose sa Rumunima u inostranstvu, domaćina susreta prisustvovali su i Remus Prikopije, rektor Nacionalne škole za političke i administrativne studije i bivši ministar prosvete, Sorin Kampijanu, ministar obrazovanja i naučnih istraživanja, Jon Karamitru, predsjednik Društva makedonsko-rumunske kulture, poslavnica Rodika Nasar, potpredsjednika Donjeg doma rumunskog parlamenta koja je iznijela kritike položaja Rumuna u Srbiji. Predsjednik Donjeg doma rumunskog parlamenta Valerius Gonja izjavio je da Rumunija ostaje jedan od najznačajnijih zagovornika evropske integracije Srbije, uveren da će srpske vlasti u duhu potpisanih sporazuma učiniti sve na poboljšanju stanja rumunske zajednice u Srbiji. U poruci koju je pročitala njegova zamjenica Rodika Nasar tokom debate o Rumunijom u inostranstvu koje je danas organizovalo Rumunsko ministarstvo spoljnih poslova, Zgonje je rekao da problemi sa kojima su po njemu suočeni Rumuni u Srbiji, naročito u dolini Timoka, još nisu rešeni uprkos stalnim naporima rumunske vlade. Zgonja tvrdi da Rumuni u Timočkoj krajini nisu priznati kao manjina i nemaju škole na maternjem jeziku. Prema njegovim rečima, deca i odrasli koji žele da nauče maternji jezik sastaju se nekoliko puta nedelju u privatnim kućama gdje im časove daju nastavnici iz rumunske zajednice. Rumunska pravoslavna crkva u Timoku nije priznata, a srpske vlasti na vodi Zgonja odbijaju da daju dozvolu za izgradnju crkve koja bi pripadala rumunskoj crkvi. On je u poruci izneo da ovdje nema medija na rumunskom i ocjenio da su lideri timočkih Rumuna podvrgnuti istragama, pretnjama, maltretiranju na radnom mjestu. Zgonje je naglasio da je tokom proteklih godina u svojstvu predsjednika Donjeg doma parlamenta imao više sastanaka sa visokim srpskim funkcionerima gdje je iznosio argumente u prilog prava rumunske zajednice. Rumunija, kako je dodao, pomno prati situaciju i izražava uverenje da će se srpske vlasti odnositi prema ovom pitanju sa krajnjom odgovornošću u duhu specijalnih bilateralnih odnosa. Liviju Pop, ministar delegat za socijalni dijalog, poslanik Mirča Lubenović, predsjednik komisije za Rumune iz inostranstva u Donjem domu rumunskog parlamenta, profesor Elinka Nikolaja, institut Eudoksiju Hormuzaki za prekogranične Rumune, ministarstvo spoljnih poslova Svetlana Proteasa, generalna direktorka instituta Eudoksiju Hormuzaki za prekogranične Rumune, ministarstvo spoljnih poslova, jedan moment za muziku Daniel Čokan, nacionalna viša škola Georgi Ionescu, Bukurešt, Vjerel Stanila, bivši rumunski ambasador u Albaniji, Sandra Pralung, državna sekretarka u predstavništu Rumunije i zaslužni stipendisti rumunske države iz rumunskih zajednica južno od Dunava. Među njima su bili prisutni Ilija Gojka, predsjednik Lige Rumuna u Albaniji, bivši stipendista države Rumunije, dr. Predrag Balašević, predsjednik Vlaške narodne partije iz Srbije, najznačajnije rumunske političke stranke u Timočkoj krajini. Citiramo: "Ja želim da skrenem pažnju na neke probleme koje vidim u zajednici. Moramo da preispitamo kako se pravi izbor. Od 1993. godine kada su počele da stižu prvi studenti i do sada govorimo o otprilike 1000 studenata koji su studirali u Rumuniji. Ali ako danas pogledamo u našoj zajednici, možemo izbrojati na prste one koji su se vratili i koji su bili uključeni sa nama preko nevladinih organizacija, političkih partija i podržavali Rumunsku pravoslavnu crkvu u Timočkoj krajini. Neki od onih koji se vraćaju u Srbiji prave antirumunsku propagandu. To se često dešava što ne postoji dobar izbor budućih studenata koji dolaze u Rumuniju. Nisu bitne samo ocjene i izjave da su Rumuni, a poneki i nisu. Udruženja organizacije uključene u podršku rumunskoj zajednici u Timočkoj krajini da se uključe u odabiru onih koji dolaze na studije u Rumuniji. S druge strane, studenti koji dolaze da studira u Rumuniji ne samo da treba da nauče recimo medicinu na rumunskom, moraju da nauče nešto o istoriji Rumunije. Moraju da shvate da su Rumuni i budu ponosni što su Rumuni. Mora da postoji program koji će da uključi studente koji dolaze u pripremnu godinu i onda kada školovanje nastavljaju da se vidi šta rade, kako se tamo ponašaju, koje ocjene imaju na fakultetu. Vjerujem da kroz takav program posle završenih studija možemo da imamo sposobne ljude koji će se vratiti u Srbiju, Bugarsku, Albaniju, Makedoniju, Grčku i uključe se u podršku zajednici. Također bio je prisutan kao gost Zaviša Žurč, predsjednik Društva za kulturu Rumuna Vlaha u Srbiji, Ariadne Film, zatim dr. Ivo Georgijev, predsjednik Saveza etničkih Rumuna u Bugarskoj, Aleksandar Najdanović, predsjednik Udruženja timočkih studenata na Univerzitetu u Krajovi, stipendista države Rumunije Srbija Timočka krajina, Aleksandar Savić,
potpredsjednik udruženja timočkih studenata na Univerzitetu u Kraljevu, stipendista države Rumunije, Srbija, Timočka krajina, Steriju Papuli, student stipendista države Rumunije u Univerzitetu u Bukureštu, Makedonija i Viktor Mišu Sokrate, član upravnog odbora Centra za kulturu Sveta Teofana Basarab. U raspravi je zatraženo menjanje kriterijama u izboru za one koje dolaze da studira u Rumuniju, jer sadašnji kriterijima ostavljaju mogućnost da umjesto etničkih Rumuna uključenih u život zajednice koje se bore za očuvanje rumunskog identiteta stipendije dobiju oni koji vode antirumunsku politiku, a možda i nisu Rumuni. Naglašeno je da odsustvo učenja rumunskog jezika, kulture i civilizacije od strane stipendista koji će biti stručnjaci u svojoj oblasti studija, ali stranci u sopstvenoj kulturi i identitetu. U suštini Rumunija razbacuje novac poreskih obveznica bez ikakvog uspjeha za rumunsku državu ili rumunske zajednice iz koje dolaze stipendisti. I na kraju je Đen Popescu, izvršni predsjednik nacionalne zadužbine za prekogranične Rumune, rekao je da je Rumunija sve ove godine obezbedila obuku osoblja srpskoj, bugarskoj, makedonskoj i albanskoj tajnoj službi koje su angažovale bivše stipendiste rumunske države da prate rumunske zajednice u tim državama. Nastavili se s ovim procesom bez dubinskih promjena, ne samo da nepotrebno troši novac rumunskih poreskih obveznika, već je to i protiv rumunskih interesa. Danas smo učestvovali na drugom forumu prekograničnih Rumuna. Ja sam ovdje pozvan i govorio sam o nekim mojim iskustvima, imajući u vidu da sam ja 90. godina studirao u Rumuniji, bio sam stipendista rumunske države. Govorio sam o tome kako sam, vraćajući se nazad u svojoj zajednici u Srbiji, kako sam dao doprinos u očuvanju kulture, tradicije nas Vlaha, Rumuna iz istočne Srbije, kako sam svojim angažovanjem pomogao da sačuvamo delić onoga što smo sačuvali od naših predaka. Govorio sam ovdje o načinu kako bi trebalo da se vrši selekcija studenata koji dolaze da studiraju u Rumuniji, da je veoma bitno da ovdje dođu deca koja zaista zaslužuju da budu stipendisti rumunske države, da prvo da dobiju mogućnost da ovdje studiraju, da budu stipendisti, da kažem svojim aktivnostima, svojih roditelja koji u Srbiji se zalažu za čuvanje naše kulture, našeg identiteta. Ne bi bilo dobro da ovdje dođu deca koja, vraćajući se nazad u Srbiji, ruže ovu državu gdje su dobili diplomu, da svojim ponašanjem, gestovima zaista doprinose i pokazuju da ništa, nisu naučili ovdje ili jesu naučili, ali vraćajući se nazad to pokazuju na jedan veoma ružan način. Mi smo skrenuli pažnju, znači, institucijama ovdje kao što je Ministarstvo inostranih poslova, Ministarstvo prosvete, Departament za prekogranične Rumune, kako bi trebalo da se organizacije iz istočne Srbije koje su aktivne, koje rade, da budu uključene u samu tu selekciju, da svojim, da kažem, angažovanjem, svojim savjetima, primjedbama i itekako pomognu da zaista ona deca koja su najbolja, koja zaista zaslužuju da stignu ovdje na studijama. Također ovdje smo iznali, znači, svu našu problematiku koju imamo vezano za očuvanje svojeg jezika, svoje kulture u istočnoj Srbiji, sa svim onim problemima koje se susrećemo sa institucijama sistema države Srbije, gdje zaista imamo ozbiljan problem da bavići se ovim poslom nemamo problema u svom privatnom životu, u svom na poslu tamo gdje radimo, nego da jednostavno budemo ravnopravni građani države koje živimo, bez obzira da li se to nekome sviđa i ne, ako ne kršimo ustav, ne kršimo zakon te države, nego se samo jednostavno borimo za očuvanje svoje kulture i identiteta. Prema tome, mislim da je bio jedan uspješan sastanak, ovdje su bili predstavnici iz Makedonije, iz Albanije, iz Bugarske, znači kolege moje koje su eto iznijeli i oni svoju problematiku. Koliko sam vidio, skoro svuda je skoro približno isti problemi, tako da mislim da je ovo jedan dobar početak i nadamo se da ćemo imati prilike još da učestvujemo na ovakvim forumima gdje bismo iznijeli svoje stavove i mišljenje koje očekujemo da budu uvaženi od strane institucije države Rumunije. Hvala lepo. Hvala vam.